Luković Kolarov, jedno novo ime, inače fudbaler koji je zaslužio poziv igrama u dresu Lacija, zatim reprezentacije. Evo tog dresa sa brojem 102, dakle 102 nastupa u dresu reprezentacije, dobit će Savo Milošević dres sa brojem 9. Reprezentacije Srbije nosit će Savo Milošević. Večeras Savo Milošević 102. put igra za reprezentaciju Srbije i on je apsolutni rekord u istoriji nacionalnog fudbala. Zbog svega onoga što je uradio za naš fudbal, mnogobrojni prijatelji i saradnici odlučili su da mu uruče poklone. Na početku, gradonačelnik Bijeljina i predstavnici Fudbalskog saveza Republike Srpske. Stacije. I na kraju, predsjednik i generalni sekretar Fudbalskog saveza Srbije, Tomislav Karadžić i Zoran Laković, dodeljuju zlatnu plaketu Fudbalskog saveza koju su do sada dobili samo Sepp Blatter i Michel Platini. Dame i gospodo, U odličnoj formi se nalazi Krasić, što je potvrdio na prethodne dve utakmice reprezentacije Srbije, kada je postigao golove i protiv Litvanije i protiv Austrije. Prvi pokušaj. Dišljenković napred prema Jovanoviću. Evo Milana Jovanovića, pokušava Jovanović i ipak nacionalnog tima. Milošević, nažalost, Branić ide napred, pored njega Valentin Ilijev i dalje Jovanović u šestercu, evo prilike gola, 1:0 za Srbiju. Sjajni Milan Jovanović postiže pogodak već posle 8 minuta igre, asistencija Lazovića i Jovanović nastavlja sa tim fantastičnim potezima u dresu reprezentacije Srbije. 1:0 za Srbiju, Jovanovićev treći gol u dresu reprezentacije Srbije, prvi dao protiv Finske kada je debitovao, potom nedavno u Beču i evo sada gola i protiv Bugarske, dakle fudbaler standarda u sjajnoj formi, ali sve čestitki Danku Lazoviću za ovu izvanrednu asistenciju kroz noge Ilijevu i onda fantastična realizacija. Milan Jovanović gol u 9. minutu kojim je Srbija povela 7:0. Krasić, ponovo Milijaš na drugu stativu, tamo je Vidić, uspeo je još jednom Jovanović, sjajan potez Milana Jovanovića i dalje Jovanović, pada Jovanović i da vidimo da li će sada biti bolje sreće. Milošević i ništa, dva puta, neverovatno. Ne da mu se da postigne gol na ovakvom. Ko će šutirati, ipak Georgijev. Georgijev, sjajan šut, 1:1. Blago je Georgijev, postiže, već propustio dva puta sa bele tačke da postigne gol. Ali evo nove prilike, Krasić pokušava. Dejan Stanković, dobar udarac. Ugroziti golmana Petkova, Kolarov je šutirao, ali ipak Jovanović sada je ušao u neprilike u gužu, ali dobar potez Miloševića. Jovanović ide napred, Jovanović 2:1, kakao igra Milan Jovanović, svaka čast i na ovom pogodku, ali i na čitavoj akciji. Izvanredan gol Milana Laneta Jovanovića i Srbija ponovo vodi. Međutim, i Savo Milošević odigrao ovde fantastično, pogledajte potez petom, izbacio Jovanovića koji iskoristio svoju sjajnu brzinu i onda fenomenalno savladao iz trka Georgija Petkova. Odličan potez Miloševića i pogodak Jovanovića za još jedno vodstvo Srbije. 2:1, 26. minut u toku.
Zaista sjajan pogodak Jovanovića koji... Iskutit ćemo najpre ovu akciju. Lazović prema Miloševiću, nije uspeo. Verovatno još prilika. Evo Krasića, evo Miloševića i gol. Konačno. Ono što je propustio u ovim prethodnim situacijama sa penala i prethodnu šansi, sada nije 3-1 za Srbiju i eto 36. gola Miloševića u reprezentaciji, prvog u dresu reprezentacije Srbije. Da je postigao one dva pogotka sa bele tačke i sada bi se približio apsolutnom rekordu Stjepana Bobekova, 39 golova za svega 27 minuta igre na ovoj utakmici. Ali je da Srbija vodi sa 3-1 i važno je što je Sava Milošević eto i na svom oproštaju zatresao mrežu protivnika. Iako je na ovom meču i rekordera Sava Miloševića. Evo Jovanovića, ponovo sjajan potez. Krasić u sredini je Lazović. Krasić, dobar centaršut. Šansa Milošević, 4-1. Ono što nije uspio sa penala, uspjeva iz igre, dva pogotka. Savo Milošević postiže 2 gola na ovom meču, mogao je već 4, 2 mu nedostaju da se izjednači sa Stjepanom Bobekom. 37. gol Miloševića u reprezentativnom dresu, verovatno će sve uraditi njegovi saigrači da mu omoguće da postigne još 2 pogotka, ako ništa drugo izjednači se sa Bobekom. I izmena u reprezentaciji Srbije. Ipak završava meč Savo Milošević, ništa od tog rekorda, dakle i sam izjavljivao da to nije primarno, ali moglo se dogoditi već posle pola sata da on postigne eto 4 pogotka i da bude surekorder po broju golova u dresu reprezentacije naše zemlje. Sada će umesto Miloševića u igru Dragan Mrđa. Čestitke od svih, i od bugarskih fudbalera i od naravno navijača kojih ima više naravno od onih 5000 koje sam spomenuo na početku prenosa, negde 10.000 ljudi. Čestitke, oproštaj velikog golgetera, igrača koji je dosta dao reprezentaciji, postigao 37 golova, odigrao evo 102 meča i predaje simbolično traku svom prijatelju i nastavniku Dejanu Stankoviću. Čestitke od svih, i od stručnog štaba i od saigrača i od eto Dragana Mrđe koji debituje ovim ulaskom u dresu A reprezentacije naše zemlje. Još jednom Dragan Mrđa. Mrđa protiv Crne Gore, Italije i Gruzije. Evo prilike sada za naš tim. Ponovo šansa. Kačar u prilici. Kačar stativa Srbije. Jovanović. Dobar centaršut. Kačar prečka. Pogodak Gojka Kačara. Ponovo Mrđa. Mrđa. Sada lopta za Milijaša. Milijaš! 5-1. I Milijaš postiže svoj prvi gol u dresu reprezentacije Srbije na tek 4. nastupu. Zaslužuje kapitan Crvene zvezde da svoj dobro igra ovaj prviši golom u reprezentativnom dresu. Sjajan šut i kada Milijaš ovako dobije priliku, tu golmani malo imaju šansi. Strahovito je odapeo loptu i savladan Georgi Petkov. 5-1 za Srbiju. Dobar potez. Vladala domaćina rezultatom 3-1. Dva pogotka postigao Matić, jedan Milinković. Evo lopte za Krasića. Dobar centaršut i Lazović. Kao da sam prozvao malo čas, postiže pogodak. Pa saigrača dugogodišnja iz mlade reprezentacije, dva generacijska druga, Krasić i Lazović proslavljaju ovaj pogodak. 6-1 i Danko Lazović, eto, strelac gola, njegov 7. pogodak u reprezentativnom dresu. Sjajan centaršut Miloša Krasića. Prethodno se Kačar fantastično izborio za ovaj napad i onda pogledajte centaršut Krasića, izvanredna igra Miloša Krasića i večeras 3 asistencije, 3 njegova centaršuta i 2 puta Milošević, jednom Lazović. Eto,
postižu golove. Zaista sjajan nastup, sjajno izdanje lopte za novog igrača Mineva, sjajne. Su pre nekoliko trenutaka imali prvi korner Bugari, sada sa gol linije interveniše Tošić, odnosno Kolarov je to ipak. Kolarov, udarac Kolarova. Evo nove akcije. Uspeli ste u 3 namere. Atmosferu ste podigli, svečani oproštaj. Eto, poštovani gledalci, čuli ste dakle selektora Antića. Čestitke.